kažem namjerno, Skupština opštine Pirot, jer mi smo još uvek opština, do donošenja novog statuta. Za tu sednicu, koja će se održati 16.5.2016. godine, biće predložen dnevni red, kao i na svakoj sednici, a moja je dužnost, kao dosadašnjega predsednika Skupštine, da zakažem tu novu konstitutivnu Skupštinu. U tom dnevnom redu biće razmatranje izveštaja izborne komisije, kao što to je i običaj, izbor verifikacijonog odbora, izveštaj verifikacijonog odbora, donošenje odluke o verifikaciji mandata, izbor predsednika Skupštine, postavljanje sekretara Skupštine i donošenje statuta grada Pirota. Znači, do sada i sada smo još uvek Skupština opštine, odnosno opština Pirot, nakon izglasavanja statuta grada u kojem su izvršene izmene, a najveće izmene su izvršene u smislu naziva, u smislu povećanja broja članova veća, u smislu povećanja broja članova pomoćnika gradonačelniku. Znači, to su neke osnovne promene koje će taj statut da promeni, odnosno da pretrpi. Dalje, sve ono sve što je funkciju imala opština, otprilike i sam statut grada ima. Znači, tu se mnogo toga ne menja. Ima još pojedinih odredbi, članova koji su dodati, koji su falili, da kažem tako, u starom statutu, a ovim novim statutom smo želeli samo da dopunimo, odnosno da to što nam je falilo u starome, da ispravimo, odnosno da regulišamo na neki način. Znači, to je osnovna stvar.